Vozdviženje, pozdizanje časnog krsta, krstov dan. Ovoga dana praznuju se dva događaja u vezi sa časnim krstom Hristovim. Prvo, pronalazak časnog krsta na Golgoti i drugo, povratak časnog krsta iz Persije opet u Jerusalim. Obilazeći svetu zemlju, sveta carica Jelena namisli da potraži časni krst Hristov. Neki starac Jevrejin po imenu Juda jedini znade mesto gde se krst nahođaše, pa prisiljen od carice izjavi da je krst zakopan pod hramom Venerinim, koga podiže na Golgoti car Adrijan. Carica naredi, te poruše taj idolski hram, pa kopajući u dubinu nađoše tri krsta. Dok carica beše u nedoumici kako da raspozna krst Hristov, prolažaše mimo toga mesta pratnja sa mrtvacem. Tada patrijarh Makarije reče da meću na mrtvaca redom jedan po jedan krst. Kada metnuše prvi i drugi krst, mrtvac ležaše nepromenjeno. A kad staviše na nj treći krst, mrtvac ožive. Po tome poznaše da je to časni i životvorni krst Hristov. Metnuše ga potom i na jednu bolesnu ženu i žena ozdravi. Tada patrijarh uzdiže krst da ga sav narod vidi, a narod sa suzama pevaše: Gospode pomiluj. Carica Jelena napravi kopčeg od srebra i položi unj časni krst. Docnije car Hozoroj, osvojivši Jerusalim, odvede mnogi narod u ropstvo i odnese krst gospodnji u Persiju. U Persiji krst je ležao 14 godina. 628. godine car grčki Iraklije pobedi Hozroja i sa slavom povrati krst u Jerusalim. Ušavši u grad, car Iraklije nošaše krst na svojim leđima. No, na jedan put stade car i ne mogaše ni koraka kročiti. Patrijarh Zaharije vide angela koji sprečavaše caru da u raskošnom carskom odelu ide pod krstom, i to po onom putu po kome je gospod bos i ponižen hodio. To viđenje objavi patrijarh caru. Tada se car svuče, pa u bednoj odeći i bosonog uze krst, iznese ga na Golgotu i položi u hram Vaskrsenja na radost i utehu celog hrišćanskog sveta. Tropar, glas prvi. Spasi, gospodi, ljudi tvoja i blagoslovi dostojanije tvoje, pobjedi vsjem pravoslavnim hristijanom našim na soprotivnaja daruja i tvoje sohranjaja krestom tvojim žiteljstvo. Okritski prolog Sveti vladika Nikola.